Nakon revakcinacije zaposlenih na Univerzitetu u Banja Luci, rektor Radoslav Gajanin istakao je da je u ovoj ustanovi do sada dvije doze vakcine primilo 420 nastavnika, saradnika i administrativnog osoblja. Ostalo je još zainteresovanih za vakcinaciju oko 200. Dakle, ukupan broj zainteresovanih za vakcinaciju je oko 60% svih zaposlenih na univerzitetu, mislim na stalno zaposlene koji su, dakle, angažovani na univerzitetu. Ja ovom prilikom želim zaista da apelujem i da poručim svim, dakle, ne samo na univerzitetu, ali posebno na univerzitetu, da još jednom dobro razmisle i da budu odgovorni, dakle, i da se odluče da prime jednu od vakcina. Nama je institut, dakle, omogućio da izaberemo koju vakcinu želimo da primimo i zaista želim i ovom prilikom da zahvalim rukovodstvu instituta. Dodao je da radnici univerziteta i dalje imaju mogućnost da se prijave za vakcinaciju gdje imaju priliku odabrati vakcinu, a dalje procedure biće rješene u saradnji sa institutom. Naglasio je i da će ukoliko u narednom periodu bude širok spektar vakcinisanih radnika, nastava početi na vrijeme. Ukoliko budemo imali širok spektar vakcinisanih, odnosno obuhvat vakcinisanih, nastava na univerzitetu bi mogla da krene 1. oktobra i da se nastava odvija u amfiteatrima, odnosno na klasičan način. U suprotnom, dakle, dajemo mogućnost da se epidemiološka situacija pogorša i da, nažalost, nastava ne bude na klasičan način u amfiteatrima, nego da bude na online način kao što je onomad i bila na osnovu i instrukcija ministarstva i instrukcija instituta, odnosno preporuka instituta, da se nastava odvija online, na online način. Direktor Instituta za javno zdravstvo istakao je da je, uzimajući u obzir povodnu epidemiološku situaciju u kojoj se Republika Srpska trenutno nalazi, ovo idealna prilika da se izvrši proces vakcinacije. Nadamo se da ćemo u narednom periodu imati što veći obuhvat upravo te populacije kako bi što sigurnije ušli u period oktobra mjeseca, odnosno početka nove akademske godine. Još jednom im se zahvaljujemo na prepoznavanju značaja samog procesa, ali također i na odzivu koji imamo u ovom trenutku. Zeljković je dodao da procesi vakcinacije i revakcinacije u Srpskoj teku nesmetano, te da su zadovoljni odzivom građana. Naglasio je da je više od 22% stanovništva u Srpskoj vakcinisano prvom dozom, dok je obje doze primilo njih više od 13%.